Bihać se suočava sa novom migrantskom krizom. Više stotina migranata vraćeno iz Hrvatske u BiH na osnovu sporazuma o readmisiji. Gradske i kantonalne vlasti strahuju za bezbjednost građana. Nadležne službe im odgovaraju da BiH mora ispunjavati međunarodne sporazume. Za stanje u Bihaću kažu da je stabilno. Deportacija migranata iz Hrvatske u BiH protekle dvije sedmice je svakodnevna. Migranti ne kriju da će ponovo pokušati da se domognu Evropske unije. Dolazim iz Sirije, krenuo sam, želja mi je najprije doći do Slovenije. Granicu pokušavam preći već drugi put. U MUP-u Unsko-Sanskog kantona ne isključuju mogućnost da će zbog povećanog priliva migranata i broj krivičnih djela biti povećan. Od toga strahuju i građani i vlasti Bihaća. Postoji jedna doza straha da se prave određeni problemi unutar grada. Ono što mi vidimo jeste povećan broj migranata posljednjih dana na ulicama Bihaća i to je ono što želimo da nadležne službe riješe u dogledno vrijeme, odnosno da ako se ljudi vraćaju u postupku readmisije, oni budu smješteni u za to predviđene kampove, a prije svega da se rastereti Bihać jer nije kamp Lipa jedini kamp u Bosni i Hercegovini. Ravnomjernu raspodjelu migranata u BiH zahtijevaju i vlasti Unsko-Sanskog kantona. Od tog prvog mog poziva prije tog prvog autobusa tražili smo zašto, kako i od službe za rad strancima i od Ministarstva sigurnosti, Ministarstva vanjskih poslova, niti dan danas nismo dobili niti jedan odgovor. U četiri prihvatna centra u BiH trenutno boravi 1300 migranata, od čega njih 500 u Bihaću. Služba za poslove sa strancima ove godine prihvatila je 1000 lica, ali i odbila 1700. Ova brojka govori da je služba za poslove sa strancima radila u skladu sa zakonom koju ima služba za poslove sa strancima i u skladu sa sporazumom o readmisiji. Netačne su informacije pojedinih, da kažem, lokalnih političara da je služba za poslove sa strancima sve prihvata. Ja smatram da su naše službe bezbjednosti u stanju da drže pod kontrolom i da bezbjednost bude na odgovarajućem nivou, tako da od gospodina Ružića očekujem da se suzdrži od negativnih komentara, da na ovaj način ne stiče jeftine dnevno političke poene. Iz službe za poslove sa strancima demantuju da u Bihaću borave migranti koji su prijetnja po bezbjednost. Takva lica, kažu, smještaju se u imigracioni centar u istočnom Sarajevu.